12 sati trajao je sastanak Evropskog komesara za spoljnu politiku i bezbjednost Josepa Borelja i specijalnog predstavnika Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine Miroslava Lajčaka sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem i premijerom privremenih institucija u Prištini Albinom Kurtijem u Ohridu. Maratonski sastanak u okviru nastavka dijaloga Beograda i Prištine tema je o kojoj, između ostalog, govorimo u nastavku emisije. Sagovornik putem videopoziva je Zoran Milivojević, bivši diplomat iz Beograda. Gospodine Milivojeviću, dobro vam jutro i hvala vam što govorite za jutarnji program. Dobro jutro i vama i hvala na pozivu. Čuli smo sinoć nakon sastanka u Ohridu da ništa nije potpisano, da pregovori ne završavaju, već tek počinju, da je dogovoren implementacioni plan pregovaračkog okvira, da postoji dogovor oko nekoliko tačaka, da je prioritetna obaveza formiranje zajednice srpskih opština u skladu sa prethodnim sporazumima. Da li, po vašem mišljenju, Aleksandar Vučić ima razloga za zadovoljstvo nakon jučerašnjih sastanaka? Pa ima razloga za zadovoljstvo, zato što su strateški ciljevi Srbije u vezi sa ovim pregovorima juče postignuti, i to u tri najvažnije tačke. Dakle, počeli su suštinski pregovori o normalizaciji, što je uslov za srpske evrointegracije. I to znači da se proces evrointegracija dinamički nastavlja u pravcu, ja bih rekao, pozitivnijeg ishoda i mogućnosti da Srbiji u narednom periodu otvore jedan klaster. Zato što je obaveza pregovorima Srbije sa Evropskom unijom, poglavlje 35, dakle normalizacija odnosa na relaciji Beograd-Priština, i da od napretka u tom poglavlju zavisi i ceo proces. To je prva stvar. Druga stvar koja je i najvažnija bila i ovde i u celom regionu, moram reći, i razlog tenzija ovde u Beogradu, to je statusno pitanje Kosova i Metohije. O tome nije bilo reči. Dakle, nema nikakve promene u statusnom smislu. Kosovo i Metohija i dalje u potpunosti ostaje u statusu koji odgovara Ustavu Republike Srbije, rezoluciji 1244 i sve onome što u ovom trenutku određuje međunarodno pravni položaj i Srbije zajedno sa Kosovo i Metohije. I treća stvar koja je moguće bila na dnevnom redu i u medijima i u javnosti, zajednica srpskih opština. Definitivno je bila na dnevnom redu juče, dobila je prioritet u obavezama Prištine, i to na način koji odgovara stavu Srbije, a to je da se mora ispuniti Briselski sporazum, odnosno sporazum iz 2013. s pratećim i iz 2015. sa pratećim, onako kako je to tada dogovoreno. Kako će to biti, šta će s tim biti, to više nije pitanje za Srbiju, to je pitanje za prištinsku stranu i za posebni koji o tome vode računa. Vučić je rekao da vjeruje da će prištinska strana prihvatiti da se ide u formiranje zajednice srpskih opština. Ipak nema preciznih rokova kada je reč o toj vrsti posla. Pa nema veze da li ima rokova, ali postoji obaveza. I ono što je bitno, Srbija će svakako na svakom narednom sastanku od toga polaziti. Da li je ta obaveza ispunjena i u kojoj meri? Iz prostog razloga što pozicija Srbije vezano za normalizaciju u celini zavisi od tog pitanja. Srbija ne može ući u pitanja pune normalizacije ukoliko zajednica srpskih opština nije implementirana onako kako je dogovoreno i sa nadležnostima i sa položajem koji ona obezbeđuje. Prema tome, Srbija će na tome insistirati i sama dinamika pregovora će od toga zavisi. Pa sad, kome je u interesu da toga ne bude, to je druga stvar. Ono što je bitno, to više nije primarna obaveza Srbije nego druge strane. Borelj je rekao da se Priština obavezala da krene u proces davanja garancije samouprave Srbima. Da li su garancije dovoljne, odnosno da li je to signal da će i formirati zajednicu srpskih opština? Pa to kažem, oni malo i taj rečnik prilagođavaju i prištinskoj strani, zato što gospodin Kurti ima problema na unutrašnjoj sceni vezano za to. Zato što je politika samoopredelenja i ove vlade izričita na tome da se neće formirati zajednica srpskih opština. I sada se malo taj rečnik prilagođava na neki način, ali ovo što ste vi rekli je to u suštini. Dakle, čitajte zajednica srpskih opština sa svim nadležnostima i položajem. Bez obzira kako oni to rečnikom govore, ali to je to.
Vi ste uoči ovog sastanka na Ohridu o mogućim rešenjima za Kosovo i Metohiju govorili na konferenciji Balkan na raskršću u Banja Luci i rekli ste da jučerašnji dan neće biti dan D za Srbiju, da će to biti kontinuitet sastanaka i evo ispostavilo se da ste vi bili u pravu. Pa jeste, ovo je u stvari početak suštinskih razgovora o sporazumu, pravno obavezujućem sporazumu koji je u obavezi u evrointegracijama Srbije i to je suština i to se praktično i desilo. Ovo juče je bio kontinuitet onog briselskog sastanka i to će tako biti i u buduće, s time što su sad malo nešto više precizirane, da tako kažem, obaveze strana i što se otvorio taj dijalog i relaksiraju se, ako hoćete, i političke tenzije i to je osnovno. I mi sad ulazimo u jedan dijalog koji će zavisiti, naravno, od sporazuma dve strane. Posrednik Evropska unija je ponudila jedan plan, ponudila jedan okvir, mi smo to prihvatili, a sad će se razgovarati o detaljima. Juče su počeli o tome da razgovaraju, ali oni pitanjima koja su nesporna, onim pitanjima koja život znače. Na primjer, u prvom planu su recimo nestali. To je jedno pitanje koje generalno opterećuje, ako hoćete, svaki politički dijalog, pa i ovaj. Tako da se od toga počelo i tu se vidi već da se malo stvari spuštaju na zemlju. I što je najvažnije, spuštaju se na zemlju oko osnovnoga, da se bez Srbije ne može i da se ne može isključiti srpski interes. Predsednik Vučić je juče bio vrlo precizan, nema razgovora o bilo čemu što bi zadiralo u statusna pitanja i videlo se, zato je dugo i trajalo ubeđivanje ove ili one vrste i videlo se da se bez toga ne može i u narednom periodu će se otprilike tako odvijati dijalog. Na onome što je real politika i što je dozvoljeno i što je moguće, a o tome, o statusnim pitanjima na kraju, šta bude i kako bude, to nije tako blizu i u tom smislu rokovi čini mi se da nisu realni. Moram da vas pitam i koliko je nalog pretresnog vijeća Međunarodnog krivičnog suda u Hagu za hapšenje predsjednika Rusije Vladimira Putina stavilo možda u neku težu poziciju juče Aleksandra Vučića? Mi smo čuli njegovu izjavu da je rekao da ga stavlja u težu poziciju tokom razgovora u Ohridu ovaj nalog. I kako uopšte komentarišete taj nalog? Pa evo, ja prvo hoću da kažem svoje mišljenje. Mislim da je taj nalog pre svega politički motivisan, a ne pravno i s aspekta krivičnog prava u punom smislu reči, da je to u skladu sa zapadnom politikom prema Rusiji u pokušaju da se Rusija dodatno diskredituje i da se oslabi njena međunarodna pozicija s jedne strane, s druge strane da se izvrši pritisak na one dve trećine čovečanstva koje drugačije gledaju na Rusiju za razliku od ovog zapadnog bloka. Sankcioni prostor se nije proširio i ovo sad treba da bude dodatni pritisak da zemlje koje nisu uvele sankcije to učine na ovaj ili onaj način. Jer ovde postoji, da kažem, ne postoji nikakva pravna obaveza za one koji ne priznaju sud ili koji neće tome se pridružiti. Postoji jedna moralno-politička. E, pošto je to istaknuto, pitanje sankcija i kao jedan od uslova za napredak srpskih evrointegracija, sa ovime će taj pritisak samo po sebi porasti. I to je činjenica i u meri u kojoj oni to drže kao glavni kriterijum za naš napredak, pojačat će se pritisak da mi uvedemo te sankcije i da se mi konačno, da tako kažemo, opredelimo, kako oni kažu, po znacima navoda za pravu stranu. To je smisao ovoga i u tom smislu će rasti taj pritisak. Evo, na kraju razgovora da vas pitam za ono što je aktualno ovdje u Republici Srpskoj. Vidjeli smo na sastanku vladajuće koalicije u Srpskoj da je odlučeno da se pristupi donošenju odluke u Narodnoj skupštini i u vladi Republike Srpske o prestanku kontakata sa američkim i britanskim diplomatama i ambasadama u BiH. Kako vi vidite donošenje jedne takve odluke? Pa zato što ja tu odluku vidim kao da je to deo interesa Republike Srpske u odbrani njene pozicije, njenih prava i obaveza u okviru Bosne i Hercegovine, ali kao i entiteta po Dejtonu. U meri u kojoj te ambasade ili ti diplomati ne uvažavaju, da kažem, Bečku konvenciju, ukoliko se mešaju unutrašnje stvari, na štetu onoga što je
pozicija entiteta i Republike Srpske u Bosni i Hercegovini, onda je to odluka koju Republika Srpska donosi svoje nadležnosti u skladu sa svojim interesima. Ja je tako posmatram. Ona neće olakšati položaj Republike Srpske u komunikaciji sa tim delom međunarodne zajednice sa Zapadom, ali u svakom slučaju, ako je u interesu Republike Srpske, na Republici Srpske koje da donosi odluke u svom interesu. Za Republiku Srpsku je najvažnije pitanje očuvanja izvornog Dejtona, njene pozicije, dakle pozicije srpskog naroda u Bosni i Hercegovini, i ako su to motivi, onda tu nema šta da se kaže. Hvala vam, gospodine Milivojeviću, na ovoj analizi u našem jutarnjem programu. Biće prilike svakako da još razgovaramo u narednom periodu. Hvala i vama i stojim na raspolaganju. Prijatno. Hvala vam.